Kako da koristite opciju specijalnog pravila da biste na određeni period tokom godine spustili cijenu za odabrane datume. Potrebno je prije svega da budete ulogovani na sajtu, zatim da posjetite sekciju Moji apartmani. Kada uđete u sekciju Moji apartmani vidjet ćete sve apartmane koje imate aktivne i oglašene na sajtu Apartmani u Beogradu. Zatim kliknete na ikonicu kalendar kako biste otišli u podešavanja kalendara. Scrollujte na niže, prvo vidite vašu osnovnu cijenu koju ste postavili za određeni period u zavisnosti od broja dana koji izabere gost. Tu je doplata za vikend i zatim imate opciju dodajte specijalno pravilo. Klikom na dodajte specijalno pravilo iskočit će nam forma gdje je potrebno da izaberemo datum početka i završetka pravila na koji želimo da primijenimo sniženje. U ovom slučaju to će biti od 20. do 24. decembra. U ovom slučaju to je period od 5 dana. Imajte na umu da će se i na datum završetka i datum početka primijeniti specijalno pravilo. U ovom slučaju želimo da primijenimo pravilo u sniženju od 10 evra. Unesemo u polje 10, a zatim odaberemo opciju sniženja. U ovom slučaju minimalni zakup nećemo postaviti jer želimo samo da pokažemo opciju kako da spustite cijenu za određeni period. Klikamo na dugme sačuvaj, iskoči nam prozor da smo uspješno to dali zauzeća i naše pravilo se nalazi u sekciji detaljna u specijalnim pravilima gdje vidite da je sniženje 10 evra. Sada da vidimo kako gosti vide na sajtu cijenu i koliko će biti naša zarada, kliknemo na opciju Moji apartmani, zatim odemo na sajt da vidimo naš apartman i pronađemo datume koji će obuhvatati ovaj period u toku godine. Znači u ovom slučaju to je 20. do 25. decembar. To je rezervacija koja traje 5 dana. Vidimo da je prosječna cijena apartmana 15 evra, ukupna cijena je 75 i ovdje imamo opciju pogledaj cenovnik gdje će nam izaći detaljna cijena po danima. Shodno tome da smo izabrali period od 5 dana, primijenila se osnovna cijena u periodu od 4 do 7 dana i za datume 20, 21, 22, 23, 24 cijena je 15 evra umjesto osnovne cijene koja je 25 evra za ovaj period. To bi bilo sve što se tiče spuštanja cijene za određeni period uz pomoć specijalnog pravila.